Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu gledat ćete činjenice o YouTube-u koje možda niste znali. Osnivač sajta YouTube su Chad Hurley, Steven Chad i David Karim, bivši radnici kompanije PayPal. Domen su registrovali u februaru 2005. a sajt je krenuo sa radom u decembru. Vlasnik YouTube-a je kompanija Google. Samo 18 mjeseci nakon osnivanja, YouTube je prodat za 1,65 milijardi dolara po akcijama. Procjenjuje se da svakog mjeseca u prosjeku milijardu korisnika posjeti YouTube, drugim riječima 15% planete mjesečno posjećuje ovu mrežu. Na Twitteru se svakog minuta podijeli oko 700 linkova sa sajta YouTube-a. Oko 100 minuta videozapisa postavi se na YouTube svakog minuta. To znači da se na ovoj mreži nalazi više materijala nego što su najveće televizijske kuće snimile u proteklih 60 godina. Najomrženiji video koji se našao na mreži YouTube-a je spot Rebecca Black za pjesmu Friday. Prije nego što je uklonjen, imao je nevjerovatnih 3,1 milion dislajkova. Čuveni spot za pjesmu Gangnam Style je najgledaniji video ikad sa preko 2,5 milijarde pregleda do sada. A ako izuzmemo muzičke spotove, najgledaniji viralni video svih vremena je Charlie Bit My Finger Again, koji je premašio 80 miliona pregleda. Prvi video ikad postavljen na YouTube bio je snimak iz zoološkog vrta i prikazuje jednog od osnivača Javada Karima, video koji nosi naziv Miet Zoo, danas ima skoro 17 miliona pregleda. Više od milion korisnika iz preko 30 zemalja svijeta zarađuje novac zahvaljujući videima koje postavlja na ovu mrežu. Chad, Steven i Javed došli su na ideju da osnuju YouTube nakon što nisu mogli da pošalju prijateljima snimak sa jedne privatne zabave na kojoj su bili. Međutim, neki tvrde da pravi razlog leži u tome što David nije mogao da pronađe snimak malog incidenta koji se desio na nastupu Justina Timberlakea i Janet Jackson i da je tada riješio da stvori mjesto gdje će se svaki snimak moći da pronađe sa lakoćom. Prethodnik YouTube-a bio je sajt shareyourworld.com, osnovan 1997. godine. Postao je prvi sajt za dijeljenje video snimaka, ali zahvaljujući skromnoj tehnologiji brzo je ugašen. Prosječnom čovjeku bi bilo potrebno 23 života da pregleda sve video zapise koji su postavljeni na YouTube. I to bi bilo sve za ovaj klip. Ja se nadam da vam se klip svidio, ostavite like ili subscribe. Do sljedećeg klipa, ćao!